Gospodin Dodik, izvolite. Ja sam predložio nekoliko tačaka dnevnog reda, vidim da ih ne pominjete. Prva tačka bi bila da ponovo razmotrimo i donesemo odluku o pristupanju Bosne i Hercegovine inicijativi Otvoreni Balkan. Mogu obrazložiti zašto predlažem. I to ću činiti nakon iščitavanja ovih drugih odluka. Druga dopuna bi bila da se usvoji nacrt osnova za vođenje pregovora radi zaključivanja međudržavnog ugovora između Bosne i Hercegovine i Srbije o izgradnji gasovoda Nova istočna interkonekcija Bosne i Hercegovine i Republika Srpska na pravcu granica Republike Srbije i Bosne i Hercegovine, Bijeljina, Banja Luka, Prijedor, Novi Grad. Predlažem tu tačku dnevnog reda i obrazložit ću zašto mislim da treba. Treće je donošenje odluke o pokretanju postupka za vođenje pregovora radi zaključivanja memoranduma o razumijevanju i saradnji na realizaciji infrastrukturnog projekta izgradnja aerodroma Trebinje između Savjeta ministara i Vlade Republike Srpske sa nacrtom memoranduma. I četvrtu tačku koju predlažem da se izvrši korekcija odluke izmjenom odluke o imenovanju Komisije za izbjegla i raseljena lica. I peta inicijativu pokrećem da u predsjedništvo usvoji pravno neobavezujuću definiciju antisemitizma i zato sam vam dostavio sve predložene, dakle, taj tekst. Što se tiče inicijative Otvoreni Balkan, inicijativa Otvoreni Balkan se trenutno obuhvaća na Albanije, Sjeverne Makedonije i Srbije, dok je svoje pristupanje najavila i Crna Gora. Pristupanje Crne Gore Bosne i Hercegovine ostala jedina zemlja koja se nalazi izvan ovog procesa. Ne postoji nijedan opravdan razlog da ostanemo crna rupa na Zapadnom Balkanu, što bi se desilo nepristupanjem inicijative Otvoreni Balkan. Pogotovo imajući u vidu da se ova inicijativa Otvoreni Balkan pokušava integrisati u proces, berlinski proces koji daje dovoljno osnova za djelovanje na regionalnom nivou. Pomenuta inicijativa teži prosperitetu, razvoju i napretku regionu Zapadnog Balkana, ima za cilj da olakša ili potpuno liberalizuje trgovinu robama i uslugama te omogući slobodno kretanje ljudi i kapitala. Ona ima zadatak da osnažuje i jača veze u regionu, ima za funkciju da premosti i smanji ovaj jaz, stvori nove mogućnosti za razvoj i jača kapacitete za generisanje višeg nivoa rasta u regionu. Unutar Bosne i Hercegovine kao i javnosti, tako i pojedinim institucijama postoje mnogobrojne predrasude, iskrivljavanje slike i neopravdan nedostatak povjerenja o tome šta zapravo inicijativa znači Otvoreni Balkan. Bitno je istaći da pomenuta inicijativa ne predstavlja nikakvu organizaciju, već set mjera koje je neophodno provesti u svrhu približavanja ka 4 evropske slobode i donošenja konkretnih i mjerljivih koristi i benefita za građane i privrednike. Inicijativa ima za cilj olakšavanje ili potpunosti liberalizacije trgovine robama i uslugama te omogućavanje slobodnog kretanja ljudi, roba i kapitala između zemalja učesnica ove inicijative. Suštinska prednost ove inicijative je što ista nije nametnuta s polja, već je pokrenuta lokalno i uživa podršku međunarodne zajednice, visoke zvaničnice Evropske komisije, CEFTA, Regionalnog savjeta za saradnju, transportne zajednice i slično su podržali ovu inicijativu kao i otvoreno službenici Sjedinjenih Američkih Država. Komplementarna je sa svim procesima koji se odvijaju u pomenutim organizacijama i u procesu evropskih integracija, pogotovo vezano za berlinski proces. Otvoreni Balkan bi ubrzao promet roba i uvezivanje ljudi, što bi nesumnjivo utjecalo na brži razvoj privrede i ostalih segmenta života stanovništva. Razgovarao sam sa mnogim privrednicima i u Federaciji i u Republici Srpskoj. Smatraju da ovo treba da bude prihvatljivo. Pogotovo ukazuju na potrebu nove radne snage za određene oblasti kao što je građevinarstvo i da im predstavlja problem lokalni propisi koji je u Bosni i Hercegovini koji proces dobijanja dozvola za boravak ovdje produžavaju na nekoliko mjeseci što predstavlja problem privrednici. Inicijativa Otvoreni Balkan to se pitanje rešava jednokratno i u tom pogledu stvara benefite za same privredne organizacije. Da bi se ostvarili puni potencijal inicijative Otvoreni Balkan, potrebno istoj pristupi sve zemlje Zapadnog Balkana i bi to stvorilo ekonomski potentno i konkurentno tržište od čak 18 miliona ljudi. Regionalno istraživanje Međunarodnog republikanskog instituta iz Amerike pokazalo je da većina građana Bosne i Hercegovine podržava inicijativu Otvoreni Balkan
i to 75% građana Republike Srpske i 65% građana Bosne i Hercegovine. To je istraživanje neki dan objavljeno. Implementirajući ovaj projekat zemlje Otvorenog Balkana proširuju suradnju što su značajni korak za građansku populaciju tih država, kompletnu privredu i stanje na tržištu. Važno je napomenuti da predstavnici 3 zemlje članice inicijative Otvoreni Balkan svakodnevno vode ozbiljne razgovore o ključnim temama koje muče sve u svijetu, a to su pitanje snabdijevanje hranom, cijene hrane, snabdijevanje energeticima i stvaranje energetske sigurnosti. Argument za pristupanje inicijativi Otvoreni Balkan leži u činjenici da je pri pristupanju nove zemlje članice ovoj inicijativi nisu potrebne odluke parlamenta drugih zemalja članica. Dovoljno je da zemlja Zapadnog Balkana odluči da pristupi i njima su vrata otvorene, a predsjedništvo Bosne i Hercegovine po Ustavu nadležno da donosi ovakve odluke. Otvoreni Balkan je izuzetna promocija prijateljskih regionalnih zemalja, ali i prilika da se proizvođači iz regiona pridruži i predstave svoje najbolje ekskluzivne proizvode. Zemlje članice Otvorenog Balkana su u najbližoj budućnosti najavljuju formiranje radne grupe povodom novonastale krize u svijetu sa ciljem donošenja konkretnih rješenja u vezi sa produbljavanjem kriznih momenata u globalnim okvirima. Cijenim i zato pokrećem ponovo ovo pitanje da je neophodno sloniti se na susjede kako bi se moglo obezbediti sigurnost u snabdijevanju hrane i energentima. Otvoreni Balkan znači vjetar u leđa domaćoj privredi, ekonomskom razvoju, povećanju broja investicija i radnih mjesta i zbog toga snažno zagovaramo ovo priključivanje ove regionalne inicijative. U Bosni i Hercegovini postoji odlučna opredijeljenost poslovne zajednice oba entiteta i Brčkog distrikta za regionalno povezivanje i saradnju. Predstavnici Spoljno-trgovinske komore Bosne i Hercegovine i predstavnici privrednih komora Republike Srpske i Federacije, kao i domaći privrednici, imaju jasan stav koji su iskazali da protivljenje pozitivnim regionalnim tokovima znači usporavanje i direktnu blokadu razvoja privrednih potencijala. To je nedopustiva praksa protiv koje se moramo boriti u interesu građana i poslovne zajednice i zbog toga insistiram na članstvo Otvorenom Balkanu, suprotstavljajući se politikama koje vođene predrasudama i politikanstvom pokušavaju da domaći privredni sektor drži kao taoc ovog procesa. Također ističem da je na 31. posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske, što mene čini obaveznim da to predložim i ovdje, donesen zaključak kojim se definiše Republika Srpska ostaje, citiram, Republika Srpska ostaje posvećena očuvanju mira u Bosni i Hercegovini i regionu kroz saradnju sa regionalnim integracijskim i bezbednosnim inicijativama, te podržava uključivanje Bosne i Hercegovine u Otvoreni Balkan. To su bili elementi koji su me opredeljivali da predložim ovu tačku dnevnog reda. Cijenim da moji uvaženi partneri u predsjedništvu to trebaju sagledati u svjetlu ovih globalnih kretanja i da bi Bosna i Hercegovina na taj način lakše mogla da se integriše u proces snabdijevanja koji su važni za ovom trenutku. Drugu tačku koju predlažem je usvajanje nacrta osnova za vođenje pregovora radi zaključivanja međudržavnog ugovora između Bosne i Hercegovine i Republike Srbije o izgradnji gasovoda nova istočna interkonekcija Bosne i Hercegovine i Republike Srbije na pravcu granica Republike Srbije i Bosne i Hercegovine, Bijeljina, Banja Luka, Prijedor, Novi Grad. Želim da kažem da ovo već 10 godina predstavlja očekivanje da će se ovo desiti, da je Republika Srpska obezbedila sva neophodna sredstva i investitora koji bi nakon ove odluke mogao da pristupi izgradnji. I želim da kažem da bi ovo moglo da relaksira i dodatno jača proces snabdijevanja gasom, prije svega čitave Bosne i Hercegovine. Dakle, sporazum između Bosne i Hercegovine i Republike Srpske o izgradnji gasovoda, nova istočna interkonekcija Bosne i Hercegovine i Republike Srbije je potrebno usvojiti po hitnom postupku s obzirom na snažnu energetsku krizu kojom se suočava cijeli svijet i činjenica da ovo pitanje već 10 godina čeka na rješenje. U trenucima globalne ekonomske krize za koju se suočava cijeli svijet u uslovima delikatnog rusko-ukrajinskog sukoba koji direktno utiče na izvoz i transport gasa i drugih energetskih potencijala, povećanje i skoka cijena energenata i nedostatka raspoloživih istih, neophodno je odobriti ove projekte o izgradnji gasova. Energetska kriza postaje sve prisutnija, valjda je to svima jasno, čak i da odmah usvojimo sporazum početak operativne realizacije ovih projekata bio bi značajno kasnije u odnosu na prvobitno očekivanje.
Zato je potrebno ubrzati aktivnosti na osvajanju ove inicijative jer šaljemo lošu sliku o sebi ako nismo u stanju dati podršku ovako kapitalnim projektima izgradnje gasovoda koji bi na duže staze riješio našu regionalnu energetsku krizu i time doprinijelo zaštiti privrede i ekonomske stabilnosti Bosne i Hercegovine. Svjedoci smo da sve zemlje Europske unije i svijeta suočavaju sa najvećim energetskom krizom posljednjih decenija i da bezuspješno pokušavaju iznaći rješenja za izlazak iz ove krize putem alternativnih lanaca snabdijevanja. Mi kao mala zemlja, mali narodi, ovim projektom imamo direktnu mogućnost da dugoročno riješimo probleme sa energetskim snabdijevanjem, kačenjem na gasovod koji se zove u neformalnim, negdje formalnim odrazima kao turski ili balkanski tok. Zato ne smijemo biti taoci politika koje bi mogla sprečavati ovako nešto. Mislim da je to korektno, u skladu je s Ustavom, za zakonskim propisima i očekujem da ovo predsjedništvo stavi na dnevni red i podrži ovu inicijativu. Razlozi za zaključivanje predmetnog sporazuma su izgradnja transportnog gasovoda s ciljem zadovoljavanja obaveza iz ugovora o osnivanju energetske zajednice zapadne zemalja jugoistočne Europe. Sporazum o gasovodu naglašava potrebu integrisanja i razvoja tržišta prirodnog gasa kroz povezivanje sa regionalnim europskim gasnim mrežama s ciljem osiguranja sigurnosti stabilnog snabdijevanja energijom i provođenja mjera za zaštitu okoline. Ne treba zanemariti i geografsku povezanost Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i njihovu uzajamnu prostornu naslonjenost, što samo po sebi ukazuje na potrebu i opravdano zajedničkog oblikovanja i povezivanja infrastrukturnih sistema u sferi gasnog transporta. Ovo je uobičajeno i ovo je već se desilo na isti način između Srbije i Bugarske i Turske, tako da ovo što činimo kao dio integracijskog procesa vezano za snabdijevanje gasa na ovom pravcu. Sporazum interkonekcije je otvaranje jednog globalnog strateškog energetskog plana koji prirodnom gasu dodjeljuje jednu od najznačajnijih uloga u budućnosti. Realizacijom ovog projekta obuhvaćene su diversifikacija pravca izvora snabdijevanja prirodnim gasom radi obezbeđivanja bezbednosti snabdijevanja prirodnim gasom. Balkanski tok, turski tok, TANAP, NLG, terminal u Aleksandropolusu. Dakle, projekti ove konekcije uvršteni u dokument Otvorena energetska strategija Bosne i Hercegovine do 35. godine. Tako da su stvoreni bazni uslovi da ovo predsjedništvo donese i podrži ovu inicijativu. I označava se visokim prioritetom i za Republiku Srpsku i za Federaciju Bosne i Hercegovine u okviru ovoga okvirnog energetske strategije Bosne i Hercegovine do 35. godine. Sporazum je proglašen za nacionalni projekat od strateškog značaja koji treba da osigura adekvatan transport i protok gasa na području sporazuma obuhvaćenih strana, što bi u konačnom uredno uspostavljanju gasnog snabdijevanja doprinijelo energetskoj i ukupnoj stabilnosti, prosperitetu i razvoju zemlje. Ne postoji nikakva prepreka koja bi onemogućila da se u ovom trenutku ne odobri sporazum o izgradnji gasovoda, budući da je saglasnost isti dala Vlada Republike Srpske kao i sve relevantne institucije i Ministarstva Bosne i Hercegovine. Danas više nego ikada moramo pokazati odgovornost prema sopstvenim narodima koji nas je izabrao i svojom voljom izabrao i za svoje političke predstavnike. Treća tačka. Dakle, donošenje odluka o pokretanju postupka za vođenje pregovora za zaključivanje memoranduma o razumijevanju i saradnji na realizaciji infrastrukturnog projekta u navodnicima izgradnja aerodroma Trebinje između Savjeta ministara i Vlade Republike Srpske sa nacrtom memoranduma. Ovim memorandumom o izgradnji aerodroma u Trebinju utvrđuju se osnovni pravci buduće saradnje u cilju realizacije ovog infrastrukturnog projekta na principama uzajamne korisne saradnje uz poštovanje dobre međunarodne prakse i zakonodavstva obje strane. Inicijativu za zaključivanje tekst nacrta memoranduma predložila je Republika Srbija putem diplomatskih kanala u svrhu postizanja obostrane koristi kako za sebe, tako i za Bosnu i Hercegovinu. Naglašavam da je u periodu od 7. do 21. godine o tekstu nacrta memoranduma o razumijevanju i saradnji na realizaciji ovog projekta su Savjet ministara i Vlada Republike Srbije provedene su javne konsultacije putem web portala. Tom prilikom nije bilo primjedbi na tekst ovoga sporazuma.
Opšti cilj koji se treba postići ovim projektima održivi rast. Strateški cilj je ravnomjeran regionalni razvoj, a srednjoročni cilj je stvaranje uslova za uspostavljanje kvalitetnih, efikasnih, bezbednosnih, savremenih sistema transportne komunikacije u Bosni i Hercegovini. Projekat izgradnje aerodroma u Trebinju je važan za cijeli region. Trebinje je grad koji će biti posebno središte ne samo za ljude iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, nego i svih regionalnih zemalja koje dotiče. Mi želimo da, dajući podršku svim elementima života, pogotovo izgradnje aerodroma Trebinje, damo predznak mjesto u kojem je dobro i lijepo živjeti. Hercegovina je kao značajna regija, potentna u mnogim sferama društvenog života, a prije svega u turizmu, implementacijom ovog projekta dobila bi značajan zamah i mogućnost razvoja. Generisao bi se cjelokupni jedan ciklus investicija koje bi za posljedicu imao nova radna mjesta u svim sektorima. Trebinje, Republika Srpska i cijela Bosna i Hercegovina stavilo bi se na mapu turističke čvorište, jer osim turista koji dolaze u Hercegovinu preko Trebinja bi turisti dolazili u Crnu Goru i u samu Hrvatsku. Ostvarivanje ovog projekta bi bilo velika podrška Hercegovini kao značajnom dijelu Bosne i Hercegovine i približilo je evropskim, svjetskim i regionalnim centrima. To je još jedan aerodrom koji će direktno i tokom same izgradnje utjecati na rast domaćeg bruto proizvoda i naše ekonomije, kao i na otvaranje radnih mjesta i podizanje građevinskog sektora u vrijeme krize. Kada gledamo ekonomski razloge, svi ekonomski pokazatelji govori da ovaj projekat dobar za sve zemlje regiona, da ih bliže povezuje i postiče njihovu saradnju. Projekat izgradnje aerodroma Trebinje isključivo spaja, a ne razdvaja zemlje i narod. Izgradnja aerodroma omogućava veći protok ljudi, roba, kapitala, usluga i tehnologija, kao i ekonomski razvoj. Četvrta tačka dopune je prijedlog odluke o imenovanju komisije za izbjegla i raseljena lica. Vlada Republike Srpske donijela je rješenje po kome se u komisiji za izbjegla i raseljena lica umjesto Dragana Štrbca imenuje Gojko Jotić. Ovaj postupak je potrebno završiti kako bi komisija mogla raditi i da se implementiraju projekti koji čekaju zbog ovog imenovanja. Zato i predlažemo ovu tačku dnevnog reda. I peta tačka koju predlažem kao dopuna je inicijativa za usvajanje pravno neobavezujuće definicije antisemitizma. Bosna i Hercegovina to do sada nije učinila. IHRA kao međunarodna organizacija čiji cilj održavanje sjećanja na Holokaust kao skup najstrašnijih zločinaca s kojima se suočava ljudska civilizacija, svakodnevno preuzima značajne korake i mjere prevencije s ciljem jačanja i unapređenja borbe protiv antisemitizma. Ona broji 35 država, članice i 9 država posmatrača, među kojima se nalazi Bosna i Hercegovina. Predmetnu definiciju antisemitizma do juna 2022. godine usvojilo je 33 države Evrope i svijeta, kao i značajan broj zemalja iz regiona. Važno je naglasiti da je ovo pravno neobavezujuća odluka, ali je važno za razumijevanje antisemitizma i značajno će pomoći da se prepoznaju njegove pojave u 21. vijeku i da se zauzme ispravan stav u odnosu prema istom. Zato sam i dostavio prijedlog ove odluke kako stoji u definiciji dnevnog reda. Hvala vam i vjerujem da su ovi argumenti sasvim dovoljni da se ove tačke dnevnog reda koje predlažemo uvrste na današnju sjednicu. Hvala lijepo. Da li još neko želi da govori o dnevnom redu? Ok, zaključujem raspravu, prelazimo na izjašnjavanje. Pitam članove predsjedništva ko je za to da se u dnevni red uvrsti prijedlog odluke o razrješenju izvanrednog i opunomoćenog ambasadora Bosne i Hercegovine u Narodnoj Republici Kini Tarika Bukvića sa 1.8.22. godine. Ko je za? Svi smo za. Dakle, ovo će biti pod drugom tačkom dnevnog reda gdje su ova imenovanja i razrješenja, je li tako? Zatim, ko je zato da se pokretanje postupka za izmjenu akata Centralne harmonizacijske jedinice Ministarstva financija i trezora Bosne i Hercegovine, odluke o kriterijima za uspostavljanje jedinica interne revizije u institucijama Bosne i Hercegovine kako bi predsjedništvo Bosne i Hercegovine samostalno i po potrebi uspostavilo internu reviziju u instituciji. Ko je za? Svi za. To će biti 13. tačka dnevnog reda, ali tako 12. Molim? 13. tačka dnevnog reda, dobro. Inicijativa prema Ministarstvu financija i trezora Bosne i Hercegovine za pokretanje postupka za izmjenu zakona o plaćama i naknadama u institucijama Bosne i Hercegovine kako bi se koeficijenti platnog
razreda za zamjenike generalnog sekretara predsjedništva uskladiti sa ovim zakonom. Ko je za? Svi za. Dakle, 14. tačka dnevnog reda je to. Prijedlog odluke o dopuni odluke o postupku imenovanja ambasadora i drugih međunarodnih predstavnika Bosne i Hercegovine. Ko je za? Svi za. To je 15. tačka dnevnog reda. Izvještaj o izvršenju budžeta predsjedništva Bosne i Hercegovine za 1.6.2022. godine. Ko je za? Sa trojica smo za. Dakle, to će biti 16. tačka dnevnog reda, je li tako? Pravilnik o dodjeli sredstava interventne tekuće rezerve za 2022. godinu. Ko je za? Dakle, i ovo smo kao 17. tačku uvrstili u dnevni red. Financijski plan razvoda predsjedništva Bosne i Hercegovine za 2022. godinu. Ko je za? Sa trojica za, to je 18. tačka dnevnog reda. Prijedlog odluke o pokretanju postupka za vođenje pregovora radi zaključivanja sporazuma između Evropske unije s jedne strane i Bosne i Hercegovine s druge strane o učestvovanju Bosne i Hercegovine u mehanizmu Unije za civilnu zaštitu. Ko je za? Sva trojica za, to je 19. tačka dnevnog reda. Zatim, tačka dnevnog reda koja se zove pristupanje Bosne i Hercegovine inicijativi Otvoreni Balkan. Ko je za? Jedan. Rano je za ovo. Jedan za. Ko je protiv? Ja sam 2 protiv. Dakle, nismo uvrstili ovu točku. 1 za, 2 protiv, nije uvrštena tačka dnevnog reda. Zatim je tačka dnevnog reda Prijedlog odluke o pokretanju postupka za vođenje pregovora do zaključivanja međudržavnog ugovora između Bosne i Hercegovine i Republike Srbije o izgradnji gasovoda Nova istočna interkonekcija Bosne i Hercegovine i Republike Srbije na pravcu granica Republika Srbija, Bosna i Hercegovina, Bijeljina, Banja Luka, Prijedor, Novi Grad. Ko je za? 2 za. Ja sam protiv, dakle sa 2 glasa za i 1 glasom protiv. Ova tačka dnevnog reda je uvrštena kao 19. tačka dnevnog reda. 20. pardon. Ovo je 20. tačka dnevnog reda. Zatim idemo prijedlog odluke o pokretanju postupka za vođenje pregovora radi zaključivanja memoranduma o razumijevanju i saradnji na realizaciji infrastrukturnog projekta izgradnja aerodroma Trebinje između Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i Vlade Republike Srbije. Ko je za? Ko je protiv? 1 za, 2 protiv. Dakle, ovo nije uvrštena tačka dnevnog reda. Zatim idemo na prijedlog odluke o izmjeni odluke o imenovanju Komisije za izbjeglice i raseljena lica Bosne i Hercegovine. Ko je za? 3 za. Dakle, ovo je 21. tačka dnevnog reda. I imamo još inicijativu za usvajanje pravno neobavezujuće definicije antisemitizma. Ko je za? 3 za. Dakle, ovo je 21. tačka dnevnog reda. Samo malo. Ima ovdje i Zagvozd. Južna interkonekcija. Odustao je gospodin Dodik od toga. To je stiglo pismo. Odustao je da, to je stiglo jutros, ako niste dobili, ja se izvinjavam ako niste sekretarijat dostavio svima. Ja sam dobio. Ako nije sekretarijat obavijestio, onda sam ja odgovoran što nisam na početku sjednice obavijestio da je 15 minuta prije sjednice gospodin Dodik povukao ovu tačku B, a ostao samo vezano za ovaj gore, vezano za gasovod iz Srbije. Dobro, dakle, ovo je, dakle, dnevni red današnje sjednice. Konstatujem da je dnevni red usvojen. Dakle, glasat ćemo dnevni red. Molim vas lijepo. Dakle, mi smo uvrstili u prijedlog ovog dnevnog reda. Sad, ovo što smo utvrdili u prijedlog dnevnog reda, ko je za da bude dnevni red? Sa ostalim dnevnim redom. Molim? Sa ostalim dnevnim redom. Ja tražim objašnjenje zašto ne može da ide inicijativa vezano za Trebinje. Ja nisam dužan da dajem nikome nikakva objašnjenja, ja sam svoj stav izrazio glasanjem. Prema tome, o tome možemo, ako hoćete, van sjednice da razgovaramo. Mislim da to ne vode nigdje. Ali dobro? Dobro, dakle, ko je za ovaj dnevni red sa tačkama koje smo uvrstili u prijedlog dnevnog reda? Ko je sad za ovaj prijedlog dnevnog reda sa tačkama koje smo uvrstili? 2 za. Ja sam protiv. Vi ste protiv. 1 protiv. Konstatujem da je dnevni red usvojen.